Miq të dashur, mirë se veni në serinë e re të podcasteve të realizuar në bashkëpunim me Zbunkerin në kuadër të projektit për luftrimin e ekstremizmit në Kosovë, pritjet, sfizat dhe kundërmasat, i cili financohet prej ambasadës së Mbretërisë së Holandës në Kosovë. Do kemi nderin të sot të diskutojmë me Mirza Bulibashić, njërin prej profesorëve i cili emërohet prej Bosnjës dhe Hercegovinës, me cilin do të diskutojmë për ekstremizmin e djathtë në rajonin e Ballkanit, sfidat me të cilat përballen shoqëritë e po ashtu shpërfaqjen e cila ndodh të këtij fenomeni në rajonin e Ballkanit perëndimor. Profesor, faleminderit shumë që jeni pjesë e këtij diskutimi dhe në parim kishim dashur me nis këtë podcast fillimisht me disa shpjegime pak a shumë edukative për fenomenin e ekstremit të djathtë. Në këndvështrimin e juaj, çu shfaqet ekstremi i djathtë në rajonin e Ballkanit edhe cila është harta e grupeve të ekstremit të djathtë në Ballkan? Hvala mnogo na pozivu, na učešće u ovome podcastu. Zadovoljstvo mi je biti jedan od učesnika. Da bi odgovorio na vaše pitanje, prvo moramo možda raspetljati pojam ekstremizma, što on znači. Najjednostavnije rečeno, ekstremizam predstavlja odstupanje od dominantnih vrijednosti u društvu. Ne znači da je svaka pojava koja odstupa od normi društva ekstremizam. Mi govorimo o političkim ideologijama koje nanose štetu demokratiji ili demokratiji konkretnog društva. Kada govorimo o pojavama na Balkanu, mi možemo primijetiti češće neonacističkih grupacija različitog tipa koje su prisutne na ovim prostorima. Konkretno govorimo o organizacijama koje su i dalje na marginama društva, što ne znači da te organizacije ne čekaju priliku da postaju subjekat političkih promjena. U smislu da određeni incidenti, nasilni incidenti u Bosni i Hercegovini, Kosovu, Srbiji, ne mogu, da ih mogu iskoristiti za svoje potrebe. Postoji historijska dokumentiranost učešća ovih organizacija u kontekstu paravojnih formacija kada se dogode krize, političke, ekonomske i druge krize u konkretnim državama. Smo izuzeti iz ovih historijskih i političkih tokova. Međutim, izvan pojave neonacističkih grupa i mogu kasnije ući u detaljnije objašnjenje ovih grupa, mnogo raširenija pojava koju svjedočimo jeste etnonacionalizam koji je prisutan i široko proslavljen na prostoru Balkana. On nije samo prisutan u političkoj sferi kada politički akteri koriste određene narative koji su isključujući, koji dijele grupe, etničke grupe na dvije strane, koji koriste historijske reference za mobilizaciju te grupe ili održavanje na političkoj vlasti. Mi govorimo također o vrijednosnom sistemu koji tendira, koji ima namjeru da bude normaliziran. U tom smislu možemo reći da postoje dva relativno povezana fenomena. Prvi dominantan je etnonacionalistički i s njim je definitivno povezane su neonacističke grupe. Što se tiče te poveznice sa neonacističkim grupama ili idejama, one imaju prefiks etnonacionalnog, obzirom da neonacističke ideje imaju svoj temelj unutar etnonacionalističkih ideologija. Evo mogu navesti nekoliko primjera. Recimo, hrvatski i bošnjački, recimo neonacisti u Bosni i Hercegovini nastoje oživiti ideju nezavisne države Hrvatske
i nastoje promovirati takve ideje kakve su postojale za vrijeme Drugog svjetskog rata. Slična je situacija, na primjer, i u Albaniji sa trećom pozicijom koja koristi između ostalog i simbole SS divizije Skenderbeg. Međutim, te jedinice jesu, ponavljam, jesu na marginama društva, ali ih ne treba zanemariti kao takve. Po cilat mesazhe prej të kalumës janë duke i përdor këto grupe për me mri me rekrutu për krahës edhe për me mri me garantu mbështetje në rajonin e Ballkanit? Pa postoje različiti narativi koje koriste i koje zloupotrebljavaju. Jedan od najdominantnijih narativa koji je široko rasprostranjen je narativ o predziđu kršćanstva, gdje je Kosovo percipirano kao posljednja barijera u zaštiti evropskog vrijednosnog sistema kršćanskog poretka, ako ga tako mogu nazvati. Ta ideja je široko rasprostranjena, imala je nažalost veoma teške implikacije. Najbolji primjer za to je napad u Novom Zelandu, Christchurch napad u Novom Zelandu, koji je pokazao, taj napad je sniman, napadač terorista je snimao taj napad sa video kamerom i uživo je puštao taj snimak na društvenim mrežama. Uz snimak se moglo vidjeti da pušta pjesme kao što su Remove the Kebab, koje imaju namjeru da predstave ratne zločince kao heroje u borbi za zaštitu tih kršćanskih vrijednosti. Između ostalog, na kundaku njegove puške su utvrđene informacije, konkretno on je urezao knezove iz srpske mitološke prošlosti unutar, na svoj kundak puške. To govori dovoljno o tome kako je, recimo, Kosovo i mitovi o Kosovu, koliko su oni inspiracija za neonaciste i konkretno za ove terorističke napade. Između ostalog, Breivik, Andreas Breivik, koji je počinio stravične napade u Skandinaviji, je u svom manifestu nekoliko puta spomenuo Kosovo i relevantnost Kosova. Pored Kosova, koji je onako najpotentniji mitološki generator, ako ga tako mogu reći, za regrutaciju i stavljanje u akciju tih pojedinaca da čine naravno terorizam, ali i druga krivična djela. Nemojmo zaboraviti da su zločini počinjeni iz mržnje također da se nalaze u spektru političkog nasilja. Ali pored ovog pitanja Kosova zaista postoje dnevne ili da kažem učestale krize koje se zloupotrebljavaju od ovih aktera. Uzmemo za primjer pandemiju COVID-19. Mi smo gledali, analizirali smo društvene mreže, na primjer na Balkanu, i gledali smo kako desničari, odnosno akteri pod anonimnim profilima ili javnim profilima, kako nastoje da preuzmu narative koji su bili prisutni tokom pandemije. Ti narativi su bili na izgled jednostavni. Obični građani nisu bili sigurni šta se dešava u toj krizi, kako objasniti tu krizu. Desničari su jednostavno pokušali da preuzmu, da popune te praznine sa dezinformacijama o virusu, o vakcinama, i vidjeli smo, recimo, izniman porast, neki su imali 100 do 200 pratitelja na društvenim mrežama, da bi u vremenu pandemije taj broj porastao na nekoliko hiljada, čak i desetaka hiljada pratitelja. To nam dovoljno govori kako pojedinci su manipulativni, posebno u online prostoru, i kako se ne radi samo o nekim marginalnim neonacistima, već se radi o pojedincima koji žele te narative ili putem tih narativa, recimo o pandemiji, objašnjavanju pandemije, da preuzmu
i regrutuju obične ljude kako bi im kasnije prikazali ili širili priče o polarizirajuće priče o drugim etničkim grupama i eventualno podijelili vrijednosti koje su esencijalno antisemitske, islamofobne i usmjerene u određenih etničkih grupa i neki od njih čak nastoje implicitno podijeliti određene narative koje se tiču, na primjer ezoterije, dakle ezoterijskog vjerovanja u online prostoru. Pyetja më pasuese lidhet me realitetin i cili është në Ballkan dhe a vren që ka rritje të prezencës së këtyre grupeve neonaziste në audiencën e Ballkanit, ka rritje të fuqisë së tyre politike dhe a ka një rrezik që për shkak të kisha me thonë rritjes diskutimit për çështjet ndëretnike në Ballkan, këto rryma me nisë me marrë forcë politike dhe me gjeneru ma shumë përkras politik në rajonin e Ballkanit? Možda prije toga da kao predigru za odgovor na ovo pitanje, da možda objasnim, moramo razumjeti razvoj etničkih identiteta na Balkanu. Nisu sve etničke grupe imale linearan i istovjetan rast. Kada kažem sve etničke, recimo Albanci na Kosovu i Bosni i Hercegovini su relativno kasno krenuli u formiranje i razvijanje etničkih identiteta, to uključuje jednu i historiju, razumijevanje kulture i pozicioniranje tih identiteta unutar određene teorije. Dakle, ako poredimo srbijanski u Srbiji razvijanje tih identiteta ili u Hrvatskoj, možete zaista drastičnu razliku u tom smislu. Sada, u tome postoji razlika u prisutnosti ovih neonacističkih grupa. One su činjenica veoma malo zastupljene među Albancima na Kosovu, isto tako u veoma malom obimu zastupljene među Bošnjacima u Bosni i Hercegovini. Što nije slučaj sa Srbijom i Hrvatskom. Srbija ima definitivno najveći broj i najveću rasprostranjenost neonacističkih na Balkanu. Te grupe se razlikuju u ideološkom smislu od podržavatelja Nedićevih ideja o tome kako bi Srbija trebala da izgleda do kriptofašista djeluju u online prostoru. Dakle, oni zaista postoji zaista različitost unutar ovih grupa. Što se tiče njihovog potencijala je i što u Srbiji ne djeluju kohezivno i nisu, da mogu tako reći, nisu takav potencijal sami proizvesti sukob. Međutim, nas historija uči da mi ne trebamo zanemariti potencijal ovih grupa, osobito u vremenima kriza, kao što sam rekao ranije, i u vremenima nedaća. Nemojmo zaboraviti da su navijačke skupine možda najbolji primjer toga. 90. godina navijači Crvene zvezde su veoma lagano bili regrutovani od strane njegovog vođe Arkana. Međutim, navijačima je bio relativan broj neonacista. Postojale su i druge isključivo neonacističke grupe u Srbiji koje su se pridružile cilju, na primjer navijači rada. Su otvoreni bili neonacisti tokom 80. godina. Njihovo pridruživanje paravojnim formacijama je tek došlo nakon što se iz incidenata između nekih malih sukoba, postrojavanja vojski prešlo u šire ratno djelovanje. Tako da ove organizacije mogu
mogu napraviti tranziciju iz incidenta u određenoj državi, kao što je recimo Kosovo ili Bosna i Hercegovina, da mogu iz jednog banalnog na izgled incidenta u određenom području mogu iskoristiti taj moment za kreiranje i rasplamsavanje sukoba. Momentalisht në krejt rajonin e Ballkanit, konflikti i vitit, luftat e viteve 90 ende nuk e kanë marrë një verdikt final në shumicën e rasteve prej gjykatave dhe një pjesë e njerëzve që janë kriminal lufte portretizohen si heroj. Apo përdoret viktimizimi prej luftës për me motivu rritjen e ekstremit të djathtë dhe sidomos lëvizjeve etnonacionaliste, duke u thirrë në një padrejtësi, për shkak se kriminalët e luftës janë të lirë dhe ata nuk janë ndëshku. Mi proživljavamo već unazad 30 ili 20 godina, kako želite, proživljavamo proces kojima nam je u zadnjih 30 godina predstavljen ideal tranzicije ili tranzicijske pravde. Međutim, realnost je nešto drugo. Unutar realnih okvira mi vidimo da su od suđenja za ratne zločine do drugih odgovora u smislu reparacije žrtvama, lustracija političara, da su bili nedostatni ili da uopšte nisu postojali. Vidite, jedan osuđenik za ratne zločine koji je procesuiran unutar određene države na Balkanu, nakon odsluženja svoje kazne u zatvoru se vraća u tu zajednicu i obično visoko rangirani pojedinci ili srednje rangirani pojedinci budu stavljeni na pijedestal i budu percipirani kao heroji. Čak neki od njih otvoreno kažu da bi rado ponovili sve što su uradili i ranije. To je recimo bio slučaj u Bosni i Hercegovini sa Darijom Kordićem. Tako da mi faktički pored tog nedostatka odgovora na ratne zločine i ilustracije političara koje nismo imali, koji su učestvovali direktno u tim ratnim sukobima, mi 30 godina živimo u jednoj zatvorenoj kutiji narativa i vrijednosti koje nam političke elite nastoje servirati, a koje dovode do stanja normalizacije vrijednosti podjela, ako ih tako mogu nazvati, ili ne mogu to zvati mržnjom, ali mogu radije govoriti o polarizaciji i nezadovoljstvima koje kontinuirano naše političke elite nam serviraju. Možda ovdje da iskoristim samo priliku da navedem jedan zanimljiv citat koji je svojevremeno Michel Foucault, francuski filozof, istakao u predgovoru jedne knjige. On je napisao da nam je strateški neprijatelj fašizam, ali ne fašizam kao neki metanarativ, kao nešto što je iznad nas, što je široko rasprostranjeno, niti nešto što je na marginama društva kao neonacisti. On u stvari nam poručuje da je taj neprijatelj, da nam se nalazi duboko u nama, u našim glavama, u našem svakodnevnom ponašanju. To je oblik fašizma koji nas tjera da volimo moć, da želimo onu stvar koja dominira nad nama i koja nas eksploatiše. Tako da je možda meta danas nije da mi otkrijemo šta smo to mi, kako nam govore mnoge self-help knjige, da mi otkrijemo ko smo to mi. Možda je danas cilj da svako od nas, svaki obični građanin, građanka država na Balkanu, da počne odbijati ono što jeste. U smislu da počnemo propitivati kao pojedinci, da počnemo propitivati naše vlastite stereotipe, naše predrasude koje su nam usađene posljednjih 30 godina i više na ovim prostorima. To je možda najbolja mjera kako se mi možemo suočiti sa desničarskim narativima i vrijednostima, da pođemo prvo od sebe.
Në shumicën e manifesteve ose plan programeve të partive politike që janë të themeluara dhe që kanë ndikim në rajon të Ballkanit, orientimi është tek vlerat demokratike dhe tek toleranca. Pra, nuk ka parti që në hapur e deklaron që përkra etnonacionalizmin ose është me orientim të ekstremit të djathtë. Po në esencë a janë zërat e ekstremit të djathtë të vendosur brenda partive politike dhe janë zonat heshtun të cilët janë duke prit momentumin për me u ngrit brenda strukturave të partive politike në Ballkan. Mi vidimo da na našem balkanskom prostoru da politike uglavnom oni čak i desno orijentisani političari, da rijetko za sebe isključivo kažu da su desničarska stranka. Uglavnom koriste pojmove centralne desnice, odnosno desnog centra. Činjenica je upravo što ste vi rekli da mi nemamo u programima nikakve isključive sadržaje niti vrijednosti. Mi čak imamo primjere gdje određeni političari tvrde da su lijevo orijentisani dok u njihovim govorima javnim, u njihovim političkim djelovanjima, u parlamentima pokazuju potpuno suprotne politike koje su suprotne lijevim politikama u smislu jednakosti, promoviranja socijalne pravde i slično. Možda je najbolji primjer da evo krenem ja od sebe i od države iz koje ja dolazim. Recimo Milorad Dodik je političar koji dolazi iz stranke koja je ljevičarska stranka, socijaldemokratska faktički stranka. Dakle, vidite taj jedan paradoks koji je prisutan. Međutim, taj paradoks nije prisutan samo na ovom prostoru. On je zaista globalan. Mi živimo u eri post-istine, u eri gdje se činjenice moraju dokazivati, a mišljenja se prihvataju kao opšte istine. I u takvim jednim globalnim ideološkim kretanjima mi vidimo da mi ne možemo čak ni političke partije jasno pozicionirati kao lijeve ili kao desne u smislu njihovih programa, ali kada bi slušali političare i njihove govore, dakle ono što oni govore, kako komuniciraju sa javnosti ili sa svojim etničkim grupama, mi definitivno možemo vidjeti sadržaje koje definitivno pripadaju desničarskim politikama. Mi, međutim, do sada nismo vidjeli neku rasprostranjenu podršku nacizmu ili neonacizmu unutar političkog prostora. Nemojmo zaboraviti da, pogotovo na prostoru bivše Jugoslavije, da imamo, da svi političari, manje više svi, kažem, dakle neki u potpunosti refutiraju odbijaju tu prošlost socijalističke Jugoslavije, ali oni koji prihvataju nastoje sebe da prikažu kao nasljednike tog sistema u smislu kolektivne memorije, koja je zasnovana na veoma jednostavnoj formulaciji. Mi smo, neovisno sad od koliko su zlokobni narativi tih političara, žele reći da oni pripadaju nekom partizanskom nasljeđu koje se borilo protiv nacista i da oni ne mogu biti nacisti. To je mogu reći, jedan paradoks kada čujete, recimo, predsjednika Srbije Aleksandra Vučića, vi možete vidjeti upravo takvu jednu dinamiku kod njega, a s druge strane, na primjer, čak i u njegovim aktivnostima u smislu tendencije da sebe prikaže kao vođu ili kao važnu ličnost u nekom novom pokretu nesvrstanih. Dakle, pokušava se iskoristiti ta memorija iz prošlosti, kolektivna memorija, potencijal koji ta memorija ima,
a s druge strane pojedini ti političari koriste narative javnim govorima, narative koji su iznimno isključujući, narativ, vjerujte mi da ne znate, da mi ne znamo ko je figura, da ne znamo koji političar je nešto rekao i da dobijemo samo tekst, grubi tekst da pročitamo, mi bismo mogli pretpostaviti da ga je rekao, da je taj govor držao Himmler, recimo za vrijeme Drugog svjetskog rata, a ne neki naš političar u recentnom periodu. Kemi një situatë tash ku shembull në Kosovë partitë të cilat ndoshta mund të quhen edhe me elemente të ekstremit të djathtë preferojnë me quajt veten parti konservatore, parti tradicionale që po synojnë me rujt vlerën e familjes, vlerën e trashëgimisë së kombit etj. A ka rrezik që në emrin e konservatorizmit me mshef ideologji të ekstremit të djathtë edhe publiku me marr karemin dhe me ra në gracka të tilla? To je odlično pitanje. Mi vidimo te trendove da postaju rasprostranjeni ne samo na prostoru Balkana, već i šire. Vidite, dakle, mi možemo izmišljati nove pojmove kako bi prikrili suštinu. Evo vam jedan dobar primjer za to, jedna analogija kako bi možda bolje razumjeli. Za države članice Evropske unije i neke druge države koje imaju namjeru da postanu članice Evropske unije, za njihove vođe, kao što je recimo Orban u Mađarskoj, mi ne koristimo pojam krajnje desnice ili autoritarnog vođe, niti bilo kakve pojmove koji bi ih mogli smjestiti upravo iz tih terminoloških razloga, koji bi ih mogli smjestiti u krajnje desni spektar koji bi bili očiti. Pa smo izmislili pojam i liberalne demokratije, da kažemo da se izbori ipak održavaju, a to što su ti izbori neregularni u smislu krađe na izborima i slično, to je manje važno, važno je da postoje izbori, a što je autoritaran lider, mi ćemo je nazvati i liberalnom demokratijom. I sličan je problem sa pojmom konzervativno ili tradicionalno. Dakle, želim vam se predstaviti nešto što je samo jedna dimenzija desničarskih, krajnje desnih politika. Da vam kažu da je natalitet u padu, da vi morate sačuvati porodicu, da se zna gdje, dakle onda postoje dodatni mizogini i komentari da se zna gdje je ženi mjesto, potom pod tim velom tradicionalnosti se nastoje potisnuti i neki drugi pokreti, recimo LGBT pokreti su definitivno na udaru takvih politika. Ali pitanje je ponovno šta je dodatno što te politike nude, izuzev pojma tradicionalnog i zaštite tradicionalnih vrijednosti i izuzev što se nominalno zovu konzervativnih. Dakle, problem može biti mnogo veći, jer smo vidjeli da u nekim drugim državama recimo Evropske unije, da te politike koje su konzervativne nude u svojim programima, nude socijalno-demokratske programe. Nastoje privući širu javnost kroz programe ekonomskih reformi, ulaganja u obrazovanje, u predškolsko obrazovanje, jačanje javnog sektora zdravstva. Dakle, mislim da ne bi trebali samo posmatrati usko taj pojam tradicionalnog i konzervativnog. Trebamo biti na oprezu da nam te politike načelno mogu ponuditi programe koji nisu desničarski, koji su ljevičarski, ali da na taj način mogu privući
javnost da im da podršku na izborima. Ali mi znamo, dakle, na ovim prostorima, znamo da ne možemo se porediti sa desničarskim političarima u Finskoj, koji imaju, recimo, sociodemokratske programe i koji ih implementiraju kao takvi. Mi ne možemo zaboraviti da na našem prostoru programi, politički programi, obično ostaju mrtvo slovo na papiru, ne ostanu ispunjeni. Ako imate, uzmite jedan čist primjer, pridruživanje Evropskoj uniji. Sve države na Balkanu načelno nastoje da zadovolje kriterije pridruživanja Evropskoj uniji, ali u fazi implementacije tih aktivnosti mi ne vidimo da se oni striktno drže niti tih potreba da implementiramo, recimo, vladavinu prava, da ojačamo nezavisnost pravosuđa. Mi ne vidimo da se te aktivnosti, da se na njima žurno i ekspeditivno radi. I onda je u tome sljedeći problem. Ako bi imali isključivo konzervativne političare na vlasti, bez ikakvih balansa unutar političke strukture, provjera i balansa unutar tih struktura, pitanje je sljedeće onda, šta ti konzervativni političari doista mogu da ponude u provedbi svojih politika, ma kakve one god bile. I odgovor na to je veoma jednostavan. Takvi političari jedino mogu ponuditi zaštitu nacionalnih interesa deklarativnu, mogu ponuditi progon politički ili verbalni drugih grupa, mogu dovesti do dalje polarizacije društva, sigurno ne mogu ubrzati put ka Evropskoj uniji. Ja znam da su globalni trendovi takvi da se političko klatno ljulja trenutno prema desno i da mi ne znamo koliko desno će to političko klatno se zaljuljati, gdje će se zaustaviti. Ali vidimo trend da političari i pojedini politički akteri nastoje iskoristiti dominantne narative koje dolaze od desničarskih politika, konkretno recimo iz Sjedinjenih Američkih Država. Sa dolaskom Trumpa na vlast mi smo vidjeli kako pojedini politički akteri na Balkanu mijenjaju svoj narativ, odnosno unapređuju svoj narativ kako bi bili usklađeni sa dominantnim narativima koji dolaze iz Sjedinjenih Američkih Država, konkretno iz republikanske stranke. Naravno, namjera je tu da se dobije podrška u toj nekoj široj koaliciji desničarskih političara ili internacionale, ako hoćete, sa naciji uzdignuto i da se na taj način pokuša osigurati neka politička pozicija za sebe i da se uspostavi unutar društva, recimo da se pozicija Kosova poboljša unutar međunarodnih institucija. To bila namjera i na taj način bi te politike mogle reći da su uradile nešto na političkom planu, da su djelovale politički, da je ispravno podržavati takve vrijednosti, zanemarujući njihovu potencijalno destruktivnu ulogu koju mogu imati u slučaju preuzmanja potpune vlasti, naravno. Kisha dash me kalu tek dy temat e fundit. Para fundit do të jetë diskutimi për homofobin dhe lëvizjet anti-komunitetet LGBTI brenda politikës në rajon e Ballkanit. Një pjesë e madhe e partive politike deklarativisht nuk e deklarojnë veten që janë kundër të drejtave të komunitetit LGBTI+. Mirë, por në esencë, hapësira anëtarëve të këtyre komuniteteve brenda partive politike është e limituar, për mos me thonë, është e pamundur. Nëse marrim rastin e Kosovës për shembull, në asnjëra prej partive politike nuk ka anëtar të deklaruar që janë pjesëtar të komunitetit LGBTI+, dhe të cilët garojnë në lista si përfaqësues të këtyre komuniteteve. Ky është trend pothuajse në gjithë Ballkanin, ku nuk kemi kandidat ose kandidate të cilët i përkasin këtij komuniteti që garojnë zgjedhje.
A na tregon kjo që në esencë partitë politike, edhe pse deklarohen se janë shumë liberale, nuk kanë ofru hapësirë për këtë popullsi për me qenë pjesë e vendimarrjes brenda partive, e po ashtu pjesë e barabartë edhe e garimit të zgjedhjeve. Strah je nešto što generiše djelovanje ili nedjelovanje pojedinaca, strah od druge etničke grupe, strah od pripadnika LGBTQ plus pokreta. Taj strah ujedno služi za političku kalkulaciju čak i liberalnim političarima. Ukoliko bi dali podršku takvim akterima, ako dali podršku pripadnicima LGBTQ plus pokreta da uđu unutar svojih struktura, političkih struktura i da se autuju, to bi u nekim kalkulacijama čak i liberalnih političara značilo potencijalni poraz na narednim izborima. Dakle, strah je taj ujedno koji sprečava u ovome slučaju. Mi imamo generalno jedan problem što na našem balkanskom prostoru prejudiciramo da smo iznimno konzervativno društvo, da smo iznimno mizogino društvo. Nekada i generaliziramo takve stavove misleći da je to dominantna vrijednost i da ne postoje drugi svjetonazori koji su prisutni u našim društvima. Zaista, da bi napravili preokret ili transformaciju, nama je potrebno je vrijeme da to uradimo, ali potrebni su i hrabri političari. Nama nedostaje hrabrosti unutar među političkim akterima i unutar političkih stranaka. Kada kažem hrabrosti da poduzmemo nekonvencionalne korake, da, na primjer, integrišemo pripadnike LGBTQ plus pokrete. Sigurno među njima ima pojedinaca koji bi se aktivno uključili u politiku. Ukoliko to ne uradimo, slično vam je i sa ekološkim protestima, slično vam je i sa, ne znam, evo dajte mi primjer, evo ekološki protesti i LGBTQ plus pokret. Ukoliko liberalni akteri ne budu preuzeli, budu hrabri da preduzmu ove nekonvencionalne aktivnosti, vjerujte mi da će desnica preuzeti to za njih. To smo vidjeli, dakle, to hibridno djelovanje desničara smo vidjeli globalno, dakle, kako preuzimaju narative, evo recimo ekološke proteste širom Evropske unije. Vi možete vidjeti puno pripadnika neonacističkog pokreta koji sebe nazivaju ekolozima i zelenim, ali esencijalno su ekstremni desničari. Mi to još uvijek nismo vidjeli u punom kapacitetu kod nas za ekološke pokrete. Nismo vidjeli ni u punom kapacitetu za LGBTQ plus pokret da je preuzet od ovih aktera. Izuzetak jedino može biti Ana Brnabić u Srbiji, međutim nismo nju vidjeli niti u jednom trenutku da se autovala, niti smo je vidjeli, čak je bila oponent feminističkim pokretima, odnosno prijedlozima koje su išle u prilog žena, pa čak i LGBTQ plus zajednice za vrijeme Prajda u Srbiji. Përpos mungesës së kësaj hapësire për anëtarët e komunitetit LGBTI+, në vazhdimsi në krejt Ballkanin, po ashtu konstatohet një getoizim i komunitetit rom, një trajtim jo i barabartë i tyre, një trajtim si qytetarë të zonave të shtresës së dytë ose qytetarë të rendit të dytë, e po ashtu kjo reflektohet edhe në partitë politike, të cilat kryesisht janë një etnike në Ballkan. A na tregon kjo që kemi një lëvizje antigjipsiste në Ballkan ose një tendencë për me i pa këta njerëz si qytetarë të shtresës së dytë që do të me jetu në një zonë të getoizume, pa të drejtat e plota, qoftë ekonomike, qoftë ato politike. Mislim da je pitanje zaista zanimljivo. Mi smo kažem ponovno,
različite države su imale različite inicijative koje su bile podržane od eksternih aktera u smislu integracije Roma u lokalne zajednice. I to uključuje obrazovne strukture, radna mjesta. Mi smo vidjeli da u zadnjih 30 godina da je taj proces tekao iznimno sporo. Ne zato što romska zajednica to ne želi, to je jedna iznimno pogrešna jedna percepcija, već se dešava da mi imamo, pored ovih strukturalnih problema koje su prisutne i u LGBT zajednici i nedostatka hrabrih političara koji će raditi konkretno u smislu politika, implementacije tih politika za integraciju romske zajednice. Pored tih problema i slično i sa LGBT zajednicom, što sam zaboravio da kažem, mi zaboravljamo jedan krucijalni problem na čemu mi nikako ne radimo u ovom našem balkanskom prostoru, a to je rad na razvijanju javne svijesti. Mi zaista nemamo adekvatne odgovore na promjenu javne svijesti. Kada kažem javne svijesti, mislim na dominantne vrijednosti, narative koji mogu biti nazvani konzervativnim, ali mi nismo našli odgovor za njih. Uzmite jedan banalan primjer za to. Ako razgovarate sa običnim nekim građanima na ulici, u kafiću i ako ih pitate ili vidite Roma na ulici, obično ćete čuti prvi među komentarima koje možete da dobijete, čućete pojam cigan, a ne Rom. Dakle, mi ako krenemo od nas samih, ako razmislimo prvo kako mi komuniciramo, kako mi posmatramo romsku zajednicu, da li je pojam cigan adekvatan za Roma, da će pođemo od nas samih i od naših narativnih lingvističkih stereotipa, pa tek onda od naših percepcija romske zajednice ili LGBTQ plus zajednice. Dakle, imamo tendenciju da koristimo zaista derogativne termine za pripadnike marginalnih zajednica, u stvari zajednica koje su na marginama našeg društva. Tako da mislim da sam napravio jedan puni krug sa možda diskusijom. Evo, rado bih možda sada još jednom ponovio da zatvorim taj krug. Nama je danas cilj da mi prepoznamo taj fašizam u nama. To bi nam trebao biti cilj. Da razumijemo vlastite stereotipe i predrasude. Svaka država na Balkanu, počevši od čak opština pa do viših nivoa vlasti, može uraditi mnogo na razvijanju svijesti, ali nam nedostaju, ponovno kažem, hrabri političari koji bi bili voljni da stave na kocku svoje političko službovanje i da se upuste u jednu takvu avanturu koja bi ujedno značajno doprinijela prevenciji rasta desničarskog ekstremizma na ovim prostorima. Profesor, faleminderit shumë, kemi diskutuar rreth 50 minuta për një temë shumë të rëndësishme dhe shpresoj që e kemi mri qëllimin për me dhënë informacione shumë të vlefshme për edhe qytetarët, por edhe politikbërësit në rajon. Po du me të falenderu për kontributin edhe në këtë podcast dhe normalisht shpresojmë që kena me qenë edhe në takime tjera me folë për këtë temë. Hvala vama mnogo na pozivu. Të dashur, ishte ky podcast i radhës mbi temën e ekstremit të djathtë. Ne do të vazhdojmë të diskutojmë në këtë seri të podcasteve bashkë me kolegë dhe studius të kësaj teme prej gjithë rajonit të Ballkanit. Kaq kishim kohë për këtë bisedë. Shihemi në podcastin e radhës.